Zambija nema potrebe za američkim vojnim prisustvom, rekao je poslanik Steven Kampiongo u intervju za RT. Poslanik opozicionog patriotskog fronta reagovao je na regionalnu zabrinutost u vezi sa stalnim prisustvom snaga američke afričke komande u Zambiji i na zahteve poslanika za njihovo povlačenje. Govoreći za RT, Kampiongo rekao je da ciljevi komande nisu jasni, što izaziva strahove kako u Zambiji, tako i kod nekih njenih južnih suseda, uključujući i Zimbabve. U aprilu 2022. godine Washington je najavio otvaranje Afrikomove kancelarije za bezbednosnu saradnju u američkoj ambasadi u glavnom gradu Zambije, Lusaki. Plan je naišao na široko protivljenje uprkos tome što je vlada u više navrata insistirala da je jedina svrha centra da obučava nacionalne trupe za misije Ujedinjenih nacija. Južna Afrika, Libija i Nigerija su se ranije protivile uspostavljanju Afrikoma u Africi, strahujući da Washington namerava da proširi svoj uticaj na kontinentu kako bi štitio svoje naftne interese.